U prošloj emisiji dijelili smo ulaznice za utakmicu između Hajduka i Dinama Bukurešt. Trebalo je samo pogoditi rezultat prvoga dvoboja. Zanimljivo, došao je na naš mail samo jedan točan odgovor, odnosno djelomično točan. Gospodin Stjepan Tonjac iz Topuskog predvidio je rezultat od 3:1, no strijelac nije bio Anas, kako je rekao, već Tomaso. A svi vi ostali imate priliku već sada dobiti novu nagradu. Podijelit ćemo 3 ulaznice za nedjeljnu utakmicu Hajduk Šibenik. Po jednu za zapad, istok i sjever. Morate samo na našu adresu tv.monkeyhajduk.hr uz vaše osobne podatke do petka u 10 sati poslati točan odgovor na iduće pitanje. 3 najsretnija među točnim odgovorima dobit će spomenute nagrade. Dakle, što se dogodilo u nastavku akcije? Anas postiže zgoditak, Anas pogađa gredu ili Anas pogađa vratara. Samo jedan odgovor je točan, radi se o detalju s utakmice Hajduk HSV. Ja sam Mario Maločan, stoper Hajduka i ovim putem pozdravljam sve gledatelje emisije Hajduk TV. Pozivamo vas, dakle, u četvrtak navečer na Poljud. Požurite do svoje ulaznice za uzvratnu utakmicu 3. pretkola Europske lige. Ušli smo u završnicu 4. po redu emisije Hajduk TV. Pogledat ćemo prije odjave jednu kratku reportažicu iz Vukovara. Delegacija Hajduka je naime uoči nedjeljne utakmice protiv Osijeka posjetila spomen dom i masovnu grobnicu na Ovčari, položila vijence i upalila svijeće. Prisjetili su se Hajdukovci svih stradalih za našu domovinu, odali su im počast i na Vukovarskome memorijalnom groblju, te križu na ušću Vuke u Dunav. Kadrovima našeg grada heroja opraštamo se od vas, poštovani gledatelji. Vidimo se u četvrtak od 20 sati i 30 minuta na Poljudu. Pomozite vašem Hajduku u misiji koja je itekako moguća. Trebaće našim igračima samo malo sreće i vaša podrška. Do tada vas srdačno pozdravljamo, zahvaljujemo što ste odvojili posljednjih pola sata za društvo s emisijom o vašoj prvoj ljubavi.